Nakon radova na rekonstrukciji vodovodne mreže, izgradnje kolovoza i aktuelne izgradnje trotoara u ulici Tatar Bogdanovoj, u mesnoj zajednici 4. jul aktuelni su i radovi u Adakalskoj ulici. I dalje se nastavljaju radovi po planu u mesnoj zajednici 4. juli. Ovim se ispunjava obećanje dato građanima ulice Adakalske, koji su tražili da se odradi javna rasveta i ona se sad u ovom trenutku radi. Opština se trudi da stvori adekvatne uslove za život svih građana. Jedan od prioritetnih zadataka opštine je održavanje i izgradnja adekvatne infrastrukture. U to spada i izgradnja i održavanje javne rasvete u svim ulicama opštine. Jedan od zahteva stanara kompleksa novih stambenih zgrada u Adakalskoj ulici jeste i izgradnja trotoara, što će biti sledeći posao koji će opština u tom naselju započeti.